Dame i gospodo, vaše ekscelencije, uvaženi gosti, učesnici skupa, dozvolite mi da vam poželim dobrodošlicu i ujedno zahvalim našem domaćinu za dobru organizaciju skupa koji ima za cilj da razmotri aktuelne teme od velikog značaja ne samo za Srbiju, već i za ceo region Zapadnog Balkana. Jedino što nisam navikao da Comokos nije ovde, pošto je on 19 godina već na neki način promoter i glavni organizator ovoga skupa i nadam se da će uskoro ozdraviti. Kao što i sami možete da zaključite na osnovu ove agende, na ovogodišnjem sastanku razmatraće se brojne teme od značaja za razvoj Srbije i regiona. I kao član Vlade Republike Srbije, kao prvi potpredsednik i ministar spoljnih poslova, želeo bih da istaknem da su ekonomski rast i makroekonomska stabilnost uz puno poštovanje principa održivog razvoja jedan od ključnih, ako ne i najznačajniji prioritet Vlade Republike Srbije. U tom smislu otvoreni smo za sve oblike saradnje koje bi unapredili ekonomiju Srbije i regiona, istrajavanjem na strukturnim reformama, stabilnoj fiskalnoj politici i promociji investicija, Vlada Srbije nastoji da održi i unapredi kvalitetno i privlačno poslovno okruženje koje će stimulisati, kako inostrane, tako i domaće kompanije da investiraju u projekte u Srbiji. Sve ovo, kao i brojne druge mere Vlade Republike Srbije, vodit će ka jačanju ekonomskih performansi, povećanju izvoza, kao i smanjenju javnog duga zemlje. Paralelno sa tim, značajni napori ulažu se u osavremenjivanje i pojednostavljenje sistema upravljanja na svim nivoima državne uprave, uvođenjem digitalizacije kako bi privredni subjekti što lakše obavljali svoje delatnosti. Kao ministar spoljnih poslova mogu da istaknem da se Srbija i kroz svoj spoljnopolitički nastup kontinuirano dokazuje kao pouzdan partner i faktor mira, stabilnosti i saradnje u regionu, što je, smatram, neizostavan uslov za ekonomski prosperitet bilo koje zemlje ili regiona. U tom kontekstu Srbije u okviru procesa regionalne saradnje i evropskih integracija ostaje dosledna evropskim vrednostima i standardima, kao i unapređenju ekonomske, celokupne saradnje, ne samo ekonomske, naročito u regionu Zapadnog Balkana i jugoistočne Evrope. Takođe, uključivanjem u projekte od regionalnog i globalnog značaja, poput inicijative Pojas i put, ali i druge forme ekonomske integracije, želi da doprinese još boljem umrežavanju sa partnerima koji dele njene vrednosti i ciljeve. Kroz saradnju kako sa drugim zemljama, tako i sa međunarodnim organizacijama i regionalnim inicijativama, Srbija daje svoj doprinos globalnoj stabilnosti i najznačajnijim globalnim projektima poput Agende održivog razvoja Ujedinjenih nacija do 2030. godine. Aktuelna ekonomska politička situacija u svetu predstavlja značajan izazov za razvoj i stabilnost većine zemalja sveta, pa tako i Srbije, koja ulaže dodatne napore u obezbeđivanju adekvatnog poslovnog okruženja koje bi pružilo osnovu za privredni rast, zapošljavanje i prosperitet. Ekonomske nestabilnosti, vojni sukobi, prirodne nepogode i migrantska kriza su samo neki od faktora koje moramo uzeti u obzir kada razgovaramo o budućim strategijama, koje pored modaliteta za prevazilaženje ovih teškoća treba da sadrže i konkretne ideje za rešavanje ovih pitanja na globalnom i lokalnom nivou. Ova dva dana konferencije biće prilika da nam prominentne ličnosti iz zemlje i inostranstva, javnog i privatnog sektora iznesu svoja viđenja i predloge za unapređenje ekonomije i samim tim kvaliteta života građana Srbije i celog regiona. Ja želim još jednom da ohrabrim sve učesnike da svojom stručnošću i kreativnošću doprinesu ovom cilju. Svim učesnicima bih još jednom i ove godine tradicionalno poželeo dobrodošlicu u Beograd i u Srbiju i želim vam puno uspeha u radu. Hvala vam.